Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je danas nacrt budžeta za 2022. godinu. Budžet je planiran u iznosu od 460,5 miliona maraka, što je za 12,5 miliona više u odnosu na posljednji rebalans budžeta koji je prošlog mjeseca usvojila Skupština Tuzlanskog kantona. Naredna godina bit će puna izazova s kojim će se vlada susresti. S tim u vezi planirano je povećanje izdvajanja za privredu, poljoprivredu, plata budžetskim korisnicima, za socijalno ugrožene, a više će novca biti izdvojeno i za robne rezerve. Naredna godina, godina je potpune neizvjesnosti. Imamo produžetak pandemije koronavirusa te suočavanje sa izazovima rasta cijena, istakao je Kadrija Hodžić, premijer Tuzlanskog kantona. Strukturu nacrta budžeta Tuzlanskog kantona upravo su i odredili predviđeni izazovi. Povećavanje prihodovne strane su determinirana projekcijama Federalnog ministarstva za financije, dakle rasta javnih prihoda, odnosno poreza, na koji smo mi faktički zakonski obavezni, a onda shodno tome smo napravili ovu rashodovnu stranu koja, dakle, povećava budžetsku sliku za 11,11% u odnosu na početni budžet za ovu godinu. Prema nacrtu, budžet Tuzlanskog kantona za narednu godinu planiran je u iznosu od 460,5 miliona maraka. Nacrt predviđa povećanje od 2,3 miliona maraka za socijalna izdvajanja. Za oblast boračko-invalidske zaštite planirano je 20 miliona konvertibilnih maraka, što je za 23,15% više u odnosu na početni budžet ove godine. U oblasti unutrašnjih poslova predviđeno je povećanje u odnosu na trenutna izdvajanja u iznosu od 5,5 miliona maraka, što će biti usmjereno za poštivanje odredbi kolektivnog ugovora koji je nedavno potpisan sa Sindikatom policijskih službenika. Za jačanje robnih rezervi na Tuzlanskom kantonu izdvaja se 550.000 maraka. Poljoprivredu ističemo također kao bitnu za naredni period. U nacrtu budžeta poticaj za poljoprivredu iznose 8 miliona KM-ova. Upoređujući to sa početnim budžetom u 2021. godini, radi se o povećanju od 77,8%. Vlada Tuzlanskog kantona je opredeljenje da trebamo uvesti model tax free u narednoj godini. Za taj sistem smo izdvojili pola miliona KM-ova. Planiran je i novac za nabavku udžbenika te 600.000 konvertibilnih maraka za završetak muzičke škole u Tuzli. Nastavit će se i program podrške razvoju sportske infrastrukture. Stabilnost Tuzlanskog kantona u narednoj godini zavisit će od poticaja poljoprivredi i privredi te povećanja robnih rezervi, jer se očekuje povećanje cijena sirovina i energenata. Iako se antiinflacioni programi donose na nivou države, premijer Tuzlanskog kantona smatra da će se, obzirom na postojeću političku situaciju, najveći dio borbe protiv rasta cijena dešavati na nivou kantona. Budući da je inflacija po svojoj definiciji, bez obzira na njene uzroke, a ima nekog, uvijek stanje u kome više novca juri manju količinu roba, onda ćemo na ovaj način, dakle, pokušati da tu količinu roba koje nedostaju nadoknati, dakle, ovim podsajem, ili bar ublažiti, dakle, tu krizu. Ukoliko